15. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi biće održan 29. i 30. septembra, kao i do sada na prostoru pazovačkih bazena. Čulo se na konferenciji za medije u kompaniji MTU. Bio je to prvi događaj ovakve vrste u njihovom prostoru, rekao je generalni direktor Rainer Becker i naglasio da imaju odličnu saradnju sa opštinom Stara Pazova, te se nadaju da će nastaviti sa ulaganjem u veliki broj projekata, posebno u obrazovanje. Ostalog, želimo da razvijamo i društveni život ove zajednice, tako da smo napravili neku vrstu mini sajma zapošljavanja. Prošle godine smo već učestvovali na sajmu privrede i tu smo pokušali da se uključimo i u obrazovanje. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović se zahvalio kompaniji MTU za dosadašnje projekte i rekao da je politika ove lokalne samouprave usmerena razvoju privrede, jer to je osnova svega čemu u velikoj meri doprinosi sajam privrede. Mi polako postajemo lider u regionu, kao opština govorim, i šire, jer zaista opština Stara Pazova na svojoj teritoriji ima negde preko 1000 preduzeća, preko 3000 preduzetnika i preko 4000 poljoprivrednih gazdinstava. To govori dovoljno koliko je privreda razvijena u našoj opštini. Višegodišnja tradicija održavanja sajma privrede sa sve većim brojem izlagača i posetilaca svedoči o ulozi i značaju ovog privrednog događaja, rekla je Zorana Karalić iz Regionalne privredne komore Srema. Sigurno smo da je sajam postao događaj koji su mnogi uspešni privrednici, ali i oni koji se vredno bore da se poziciraju na sve konkurentnijem tržištu, postavili među najvažnije događaje u svom godišnjem poslovnom planu. Izlagački program će i ove godine biti obogaćen dodatnim sadržajima, predavanjima, savjetovanjima i sajmom zapošljavanja. Na kraju konferencije predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i predstavnica Regionalne privredne komore Sremskog okruga potpisali su ugovor o saradnji u organizaciji Regionalnog sajma privrede, koji će se ove godine održavati u četvrtak i petak od 10 do 17 časova.